Ljubitelji glazbe s nestrpljenjem očekuju drugu sezonu koncertne dvorane Hrvatskog doma u Splitu, jer Split će prvi put ugostiti neka od najistaknutijih domaćih i stranih imena u svijetu klasične glazbe, a publika će imati prigodu čuti vrhunske interpretacije kapitalnih dijela evropske i hrvatske glazbene literature. Jedan od onih koncerata koji se pamte dogodio se pod nazivom Od Baha do Sevdaha. Prava glazbena poslastica, klasici, čardaš, srdalinke, evergreen i jazz, ruske, narodne, kršćanske, hebrejske, vlastite skladbe. Sve svira ova harmonika. On je pregazio sve ove iz Rusije harmonikaše. Pa nema iz čitavog svijeta odakle i nije bilo. U Frankfurtu na tim sajmovima i na tim muzičkim dešavanjima, on je sve pogazio. Zovu ga Mozart Balkana, svira od 6. godine, akademski je glazbenik, nedavno je za jednu američku kuću izdao i nosač zvuka klasične glazbe ratne tematike. No, kako u šali kaže, u Bosni se ipak prvo nauči kolo i sevdah. Ton je C i u džezu i u roku i u klasici, i uvijek je ton C. Tako da je to ili je fino ili je, kao ko što zna jelo, kako možemo odrediti jel valja, probamo, ako ukusno, tako i uhom samo možemo odrediti muziku, ili nam se sviđa ili ne sviđa. I da se mi trudimo da sviramo te svjetske poznate popularne kompozicije i malo obradimo na naš način, malo, što bi rekao malo kolega Hal Bešlić, malo vitamina ubacimo. Vitamine gudalom već 6 godina ubacio i akademska glazbenica Natalija Stanisavljević. Ispunjava me što sam zapravo u tim žanrovima glazbe slobodna i tu sam zapravo našla sebe i klasika je meni najljepše na svijetu, znači vrsta glazbe, ali to je, tu nema improvizacije, znači, a tu sam ja našla sebe i neki svoj ton i svoj stil i tako. Spajaju nespojivo, a kako to s harmonikom često biva, i koncert se na kraju pretvorio u tulu. Netko na